nastavku poslipodnevnog programa Radije Jajce prenosimo vam nekoliko obavijesti. Na početku obavijest od strane Udruženja logoraša iz Jajca. Na osnovu godišnjeg plana rada Udruženje logoraša Jajce, članovi udruženja će 15. 11. 2014. godine obaviti obilazak bivšeg logora Manjača. Na taj način ćemo obilježiti 22. godišnjicu od zatvaranja zloglasnog logora Manjača sa ciljem slanja jasne poruke pod nazivom Da se ne zaboravi, da se ne ponovi. Polazak autobusa ispred zgrade muzeja drugog zasjedanja AVNOJ-a 15. 11. 2014. godine u 8 sati i 30 minuta, a povratak u Jajce se očekuje oko 16 sati. Prijave za odlazak na Manjaču mogu se izvršiti svaki radni dan u prostorijama Udruženja logoraša Jajce od 10 do 12 sati ili na broj telefona 063 431